Orden Karađorđeve zvezde Kraljevine Srbije i Kraljevine Jugoslavije je orden kojim su odlikovana lica za zasluge prema kralju i otadžbini u miru i ratu. Ustanovljen je 1. januara 1904. godine kao uspomena na 100-godišnjicu Prvog srpskog ustanka pod Karađorđevim vođstvom. Orden je sa ili bez mačeva. Vojnički orden Karađorđeve zvezde ustanovljen je uredbom 28. maja 1915. godine. Dobijali su ga samo vojnici i borci podoficiri. Vojničkom varijantom Karađorđeve zvezde s mačevima odlikovano je 3417 lica. Prema sprovedenim istraživanjima na Starom groblju Gorica, nosilaca ordena Karađorđeva zvezda s mačevima, čija su imena upisana na spomenicima, je čak 25. Na Starom groblju Gorica sahranjeno je 27 nosilaca ordena Karađorđeva zvezda. Od toga njih 26 su nosioci ordena Karađorđeve zvezde sa mačevima, od kojih su trojica dvostruki nosioci. 14 nosilaca ordena Karađorđeve zvezde sa mačevima se prvi put u ovoj knjizi povezuju sa Nišem. Do istraživanja za ovu knjigu za njih se nije znalo da su ovdje sahranjeni. 40 nosilaca ordena Belog orla, od toga su 33 nosioci ordena Belog orla sa mačevima, od kojih je 8 dvostrukih nosilaca, a dvojica među njima su trostruki nosioci. Također na ovom groblju sahranjeno je i 71 nosilac medalje za hrabrost, od kojih je 21 dvostruki nosilac, 1 trostruki nosilac i 1 četvorostruki nosilac medalje za hrabrost. Aktivni pešadijski potpukovnik Dušan Popović, rođen u Jagodini, završio je 32. klasu Vojne akademije. Za junaštvo u Drugom balkanskom ratu za borbe na Vlasini odlikovan je ordenom Karađorđeve zvezde sa mačevima 4. reda. U Prvom svetskom ratu borio se na Mačkovom kamenu gde je ranjen i tada je odlikovan ordenom Karađorđeve zvezde 3. reda, što je od svih vojnika sahranjenih na ovom groblju u Nišu najviši orden. Istog dana kada je dobio taj orden, istim ordenom odlikovani su i Kraljević Đorđe, vojvode Stepa Stepanović i Živojin Mišić, generali Mihajlo Kovačević, Božidar Janković, Pavle Jurišić Turm, Ilija Gojković, Petar Bojović, Mihajlo Rašić, pukovnici Božidar Terzić, Krsta Smiljanić, Živko Popović, Milivoj Anđelković Kajafa, Panta Grujić, Ljubomir Pokorni, potpukovnik Vladimir Tucović, major Jovan Umović, vojvoda Vuk, čuveni Vojin Popović, Vojislav Gojković. Dušan Popović poginuo je 8. oktobra na planini Bukovik kod Ražnja i sahranjen je ovdje u Nišu. Aktivni pešadijski pukovnik Miroslav Piletić bio je 5. najmlađi sin Serdara Jola Piletića, komandanta Crnogorske vojske. U Prvom balkanskom ratu bio je komandant bataljona u 2. pešadijskom puku Moravske divizije 2. poziva, na čijem čelu je prvi ušao u oslobođenu Prištinu 9. oktobra 1912. godine. Jedan je od prvih nosioca ordena Karađorđeve zvezde sa mačevima 4. reda. U Drugom balkanskom ratu teško je ranjen u Bregalničkoj bici. Bio je 100% invalid i kao takav prešao je sa srpskom vojskom preko Albanije. Posle završetka rata bio je na službi u Mostaru, Boki Kotorskoj, Bitolju i u Dubrovniku gde je umro. Sahranjen je u Nišu. Njegovi ordeni i medalje i ukazi o odlikovanju nalaze se u depou Narodnog muzeja u Nišu. Pretpostavka je da je sahranjen sa ordenom Karađorđeve zvezde na grudima. Rekonstrukcija spomenika je urađena tokom ove 2022. godine. Bilo bi dobro da većina spomenika na ovom groblju izgledaju kao spomenik Miroslavu Piletiću koji se nalazi u odličnom stanju.
Projekat Aleja zaboravljenih velikana sufinansiralo Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije.